Dobar dan, poštovani gledalci. Ovo su novosti Srpske radio televizije. Da čujemo najvažnije vijesti. Pravoslavni vjernici obilježavaju praznik pokrova presvete bogorodice. Predstavnici demokrata SMP-a, URE, SDP-a i Demosa razgovaraću u ponedeljak u podne u centrali SMP-a. Podgoričkom višem sudu stigao je predlog odbrane za ukidanje pritvara trojici optuženih u slučaju pokušaja terorizma na dan parlamentarnih izbora prošle godine Draganu Maksiću, Srboljubu Đorđeviću i Milanu Dušiću. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić obećao je da će uvesti zemlju u Evropsku uniju i kaže da to što Rusija naoružava srpsku vojsku ne ugrožava taj cilj. Sjeverna Koreja se priprema za novo lansiranje balističke rakete prije zajedničkih pomorskih manevara Južne Koreje i Sjedinje američkih država koji počinju sljedeće nedjelje. Saudijska Arabija pozdravila je novu američku politiku prema Iranu i istakla da je ukidanje sankcija omogućilo Teheranu da razvije balistički raketni program i poveća podršku ekstremističkim grupama. Pravoslavni vjernici obilježavaju praznik pokrova presvete Bogorodice kao pomen na crkveni događaj kada se Bogorodica tokom bogosluženja javila narodu okupljenom na molitvi. Crkva je oduvijek proslavljala Presvetu Bogorodicu kao pokroviteljicu i zaštitnicu hrišćana, koja svojim molitvama umilostivljava Boga prema grešnima, bezbroj puta pomagala je pojedincima i narodima u ratu i miru i svuda u nevoljama. Događaj koji crkva praznuje dogodio se 14. oktobra 911. godine u vrijeme cara Lava Mudroga. Bilo je sve noćno bdenje u bogorodičinoj crkvi Vlaherne u Carigradu. Crkva je bila puna naroda, a negdje u pozadini stajao je sveti Andrej Jurodivi sa svojim učenikom Epifanijem. U četiri sata poslije ponoći ugledao je sveti Andrej presvetu bogorodicu sa rasprostrtim omoforom iznad naroda, kao da tom odjećom pokriva narod bila je odjevena u zlato krasnu porfiru i blistala okružena apostolima, svetiteljima, mučenicima i djevicama. Sveti Andrej pokaza rukom Epifaniju i upita ga da li i on vidi caricu i gospođu kako se moli za sav svijet, što Epifanije začuđen potvrdi. Pokrov presvete bogorodice jeste njen omofor, pokrivač koji ona razastrla nad hrišćanima u viđenju koje je imao prepodobni Andrej Jurodivi i njegov učenik. Zbog tog događaja uvedeno je praznovanje da posjeća na taj trenutak i na stalno pokroviteljstvo presvete bogorodice kad god to od nje vjernici molitveno traže. Ovaj praznik je slava manastira Pećke Patrijaršije. Poznat je i pod imenom pokrovice, bogorodičin pokrov i ženski praznik. Slave ga žene da bi lakše rađale i podizale djecu. Oni koji nemaju djece mole se na taj dan presvetoj bogorodici da dobiju djecu. Predstavnici demokrata, SMP-a, URE, SDP-a i Demosa razgovarat će u ponedjeljak u podne u centrali SMP-a tema sastanka takozvane građanske opozicije. Biće određena aktuelnom političkom dinamikom, kazali su iz tih stranaka. Podpresjednik URE, Nedjeljko Rudović, očekuje da će subjekti građanske opozicije ponovo konstatovati i učvrstiti svoj zahtje za novim izborima i opet prebaciti loptu dvorište DPS-a kao što je to uradila i Evropska unija i naši međunarodni partneri. Domaćin sastanka lider socijalističke narodne partije Vladimir Joković kazao je da će na početku sastanka u ponedeljak učesnici utvrditi dnevni red. Tema će biti sve što je aktuelno u sadašnjoj političkoj situaciji u Crnoj Gori. Nije smo precizno odredili teme, već ćemo to učiniti na samom sastanku. Moguće je da će biti riječi o preporuka MOEPS-a, kazao je Joković. Podgoričkom višom sudu stigao je predlog odbrane za ukidanje pritvora trojici optuženih u slučaju pokušaja terorizma na dan parlamentarnih izbora prošle godine, Draganu Maksiću, Srboljubu Đorđeviću i Milanu Dušiću. Garancije za njih, kako je nezvaničo rečeno, dala je Srpska pravoslavna crkva, a usumnječeni će biti smješteni u manastiru Ostrog. Ranije Viši sud oni odluku da se i Branka Milić, također jedna od optuženih u slučaju pokušaja terorizma, uz garanciju Mitropolije Canogorsko-Primorske brani sa slobode. Snežana Jonica više puta je razgovarala sa predsjednikom SMP-a Vladimirom Jokovićem o njegovoj ponudi da bude podpredsjednik partije, ali do sada nije zvanično odgovorila prihvatali tu funkciju, kazao je Dragan Ivanović, novo izabrani podpredsjednik SMP-a. Joković je Onici nudio mjesto u vrhu partije da bismo jednom za vas da prestali da se bavimo unutar partijskim problemima i krenuli u rad, kvalitet i političku borbu. Dobili smo poruku da ona neće doći na sjednicu glavnog odbora, ali se nije izjasnila da li će prihvatiti potpresjedničko mjesto ili će predložiti nekoga drugo, kazao Ivanović. On je rekao da u rokovostu SMP-a postoji jaka volja da se prevaziđu unutrašnji problemi, ali kako je kazao, očigledno je da to dosta teško ide. Senat Univerziteta Crne Gore će u ponedjeljak smijeniti sa funkcija sve saradnike bivše rektorke Radmile Vojvodić. Prema nezvaničnim informacijama zatražena je i smjena člana Upravnog odbora Vladimira Pešića, a bit će smijenjeni svi članovi naučnog i odbora za doktorske studije. Dekan Prirodno-matematičkog fakulteta Predrag Mironović bit će novi predsjednik odbora za doktorske studije i na tom mjestu zamijenit će profesora Zdravka Krivokapića, koji je prošle sedmice podnio stavku. Umjesto Pešića koji također prošle sedmice podnio ostavku na tu funkciju, predsjednik naučnog odbora biće Irena Orović sa elektrotehničkog fakulteta. Sanja Peković zamijenit će Aleksandra Vujovića na funkciji rukovodioce Centra za studije i kontrolu kvaliteta. Smjenu Pešića u upravnom odboru predložilo je vijeć Instituta za biologiju mora, kojega je ranije predložilo upravni odbor. Predsjednik Aleksandar Vučić obećava da će uvesti Srbiju u Evropsku uniju i kaže da to što Rusija naoružava srpsku vojsku ne ugrožava taj cilj. Mi znamo kuda idemo, što znači da smo na našem putu ka Evropskoj uniji. To je strateški cilj naše zemlje. U isto vrijeme želimo da sačuvamo najbolje odnose sa Rusijom, Turskom, Kinom, Sjedinjenim američkim državama i svim ostalima, kazao je Vučić u intervju za AP. Američka agencija navodi da Srbija pod liderstvom bivšeg ultranacionaliste Vučića formalno teži ka članstvu u Evropskoj uniji, ali istovremeno država bliske odnose sa istorijskim slovenskim saveznikom Rusijom. Agencija napominje da Rusija snadbijava Srbiju borbenim avionima MiG-29 i planira da isporuči tankovi i oklopna vozila. Američka agencija dodaje da su neki zapadni svaničici iskazali zabrinuto zbog toga i pozvali Beograd da odlučno kaže kuda ide, ka istoku ili ka zapadu prosveti, zdravstvu, kulturi, sudstvu i bezbjednostnom sektoru plate će biti povećane 10%. Rekla je premijerka Ana Brnabić, penzije će biti povećane za 5% i bit će isplaćena jednokratna pomoć od 5000 dinara. Ana Brnabić je rekla da će od 1. januara 2018. godine biti trajno povećane za 5% Također dodala je impresivni rezultati i omogućili su da se svim pensionerima za mjesec dana isplati jednokratna pomoć od 5000 dinara. Nakon neophodnih mjera fiskalne konsolidacije 2014. godine, 2015. penzije su povećane 1,25%, 2016. 1,75% i ovo povećanje od 5% znači da će od 1. januara više od 90% penzionera imati veće penzije nego 2014. godine, kazala je premijerka. Prema njenim riječima, kao rezultat napora vlade, penzioneri sa najnižim primanjima dobit će penzije koje će biti najviše istorijski posmatrano. Evropska komisija i ambasada Njemačke u Prištini reagovali su na izjave Hašima Tačija na račun međunarodnih zvaničnika da nisu održali obećanja nakon što je formiran specijalni sud za ratne zločine, takozvane OVK nad Srbima. Prištinski portal Gazet Express objavio je sinoću tekstu pod nazivom Kosovo da uradi domaći, da je uputio pitanje o otačijelim optužbama Evropskoj uniji i da u Briselu nije da značaj izjavi, osim posjećanja tačiju da bi Kosovo trebalo da uradi više kada su u pitanju ispunjavanja preostalih kriterijuma za liberalizaciju viznog režima za pošljavanje i dialog sa Srbijom. Navodi se da je u odgovor ovom portalu Kancelarije za saradnju sa medijima Evropske komisije jasno istakla zahtjeve sa kojima Prištinske vlasti treba da se suoče kako bi naprijedile program integracije u Evropsku uniju. Filipinski avion sa više od 180 putnika i članova posade sletio je iz piste poslijetanju, poslije čega je pilot naložio evakuaciju, rekli su zvaničnici. Filipinska uprava za civilnu avijaciju je saopštila da su svi putnici posada Airbusa 320 bezbjedni posli incidenta u petak veče kada se prednji točak aviona zaglavi u travi na kraju piste Međunarodnog aerodroma u provinciji Lio. Otkazano je više od 40 domaćih i regionalnih letova, a radnici aerodroma su radili na sklanjanju aviona koji je dijelimično blokirao pistu. Letovi su nastavljeni tokom noći. Kompanija Cebu Pacific je saopštila da sarađuje sa vlastima u vezi incidenta. Sjeverna Koreja se priprema za novo lansiranje balističke rakete prije zajedničkih pomorskih manevara Južne Koreje i Sjedinjenih američkih država, koji počinju sljedeće nedjelje, preneli su južnokorejski mediji. Pyongyang te manevre smatra provokacijom i mogao bi pripremiti odgovor. Satelitske fotografije pokazuju transport balističkih raketa na lanserima iz hangara oko Pyongyanga i u tom području. Washington i Seul sumnjaju da se priprema lansiranje projektila koji bi mogli da pogode američku teritoriju, piše taj list. To bi mogle biti interkontinentalne rakete Hwasong-14 koje mogu da pogode Aljasku ili Hwasong-12 kojim Pyongyang prijeti američkoj i pacifičkoj teritoriji Guam, ali i nova raketa Hwasong-13 potencijalno sposobna da dosegne zapadnu obalu Sjedinjenih američkih država. Južnokorejsko ministarstvo odbrane odbilo je da komentariše te navode pomorske manevre predvodit će američki nosač aviona, a oni će trajati od 16. do 26. oktobra u Japanskom moru i Žutom moru. Američka vojska prethodnih dana pokazuje snagu u regionu. Juče je nuklearna podmornica Michigan stigla u južnokorejsku luku Busan. Nekoliko dana pošto je otišla podmornica Tucson. Saudijska Arabija pozdravila je novu američku politiku prema Iranu i istakla da je ukidanje sankcija omogućilo Teheranu da razvije balistički raketni program i poveća podršku ekstremističkim grupama. Slijede i ostale informacije iz svijeta. Broj osoba koje su stradali u požarima u Kaliforniji porastao je na 35, javlja se Shated Press. Uništeno je najmanje 5700 kuća i poslovnih objekata, hiljade ljudi je evakuisano iz svojih domova, a kako se navodi vatra je zahvatila skoro 69.000 hektara zemljišta. Širom Sjeverne Kalifornije gori 17 požara, 9000 vatrogasaca bori se sa vatrenom stihijom. Na stotine ljudi vode se kao nestali i očekuje se da će broj nastradalih rasti. Reuters navodi podatke vatrogasne službe da je ovo najteži, najsprtonosni požar u Kaliforniji posljednje 84 godine. Lideri Velike Britanije, Francuske i Njemačke saoštili su da su i dalje prvrženi nuklearnom sporazumu sa Iranom iz 2015. godine. Trumpova odluka neće uticati na primjenu sporazuma, saopštilo je Rusko ministarstvo spoljnih poslova. I Rusko ministarstvo spoljnih poslova oglasilo se saopštenjem u kome se kaže da odluka američkog presjednika Donalda Trumpa da ne potvrdi nuklearni sporazum sa Iranom iz 2015. godine neće imati direktan uticaj na primjenu sporazuma. Rusko ministarstvo saopštilo je da bez obzira na stav Sjedinjenih Američkih Država neće biti povratka na uvođenje sankcija u Jedinjenih nacija Iranu prenosi Reuters. Milicija sirijskih kurda saopštila je da je islamska država na ivici poraza u Raki i da bi taj grad konačno mogao da bude očišćen od džihadista danas ili sutra. Borba u Raki se nastavlja. Daješ kako oni zovu islamsku državu je na ivici kraja. Danas ili sutra grad bi mogao da bude oslobođen, rekao je port parol Nuri Mahmud u telefonskom razgovoru z Reuters. Sirijska observatorija za ljudska prava sa sjedištem u Londonu saopštila je da se u Raki nalaze autobusi koji će prevoziti preostale borce islamske države i njihove porodice iz grada. Demokratske snage Sirije koje podržavaju Sjedinjene američke države i alijans arapske i kurske milicije od juna se bore da porazi islamsku državu u Raki koja je predstavlja nezvaniču prijestonicu te džihadističke grupe u Siriji. Komandant iranske specijalne jedinice Kud poručio da su njegove snage sahranile mnoge kao što je američki predsjednik Donald Trump. On je zaprijetio da će optužbe američkog predsjednika protiv Irana naštetiti samo sjedinjenim američkim državama. Mi nismo zemlja koja raspiruje rat, ali vojna akcija protiv Irana bi na kraju rezultirala žaljenjem. Trumpove prijetnje protiv Irana naštetiće Americi. Mi smo sahranili mnoge kao što je Trump i znamo kako da se borimo protiv Amerike, vjavila je agencija Tansim citirajući generala Eshmila Ganija, prenosi Independent. Iranska revolucionara Gardena je moćina bezbjednostna organizacije Irana javlja Independent i dodaje da ona drži kontrolu nad velikim dijelom ekonomije Irana, a ima i značajan uticaj na politički sistem. Trump je ranije pozvao cijeli svijet da se pridruži Sjedinjenim američkim državam u zahtjevu prema vladi Irana da prestane sa smrći i uništenjem prenosi independent. Vrijeme u Crnoj Gori jutra pretežno sunčano. Jutarnja temperatura od 1 do 15, najviša dnevna od 17 do 27 stepeni Podgorica sunčano. Jutarnja temperatura oko 13, najviša dnevna do 27 stepeni. Poštovani gledalci, vi ste pratili novosti Srpske radio televizije. Detaljnije se možete informisati na sajtu srpskenovine.cg.com. Hvala vam na pažnji.